Autor ove pamtljive glazbe zove se John Williams, koji također vrlo dobro poznaje zvijezde, budući da je upravo on napisao glazbu za taj film Mača i oštrice svemira, ili kako ga neki nazivaju, galaktički western, ili čak space opera sagu, čiji leitmotivi prizivaju wagnerijanske uvertire. Govorim naravno o Ratovima zvijezda. Ta trilogija nije krenula kao projekt trilogije od samog početka. Dakle, to napravili smo predstavu i onda smo shvatili da bi bilo dobro da ona buja na neki način, da dobije svoj nastavak i to. Iako ti dijelovi trilogije nisu vezani sadržajno jedni za druge, kao Star Wars, na primjer. I kroz taj rad su se nekako i definirali naši, kažem naši, zato što je koautor predstave Giuseppe Chico, naši nekakvi interesi, koji još uvijek otkrivamo i koji se mijenjaju. Ako bi morala nekako ih definirati, rekla bi da se radi o propitivanju uvijek tog nekog prostora između realnosti i fikcije i oko otvaranja tih nekih prostora koji, kazališta kao nekog mjesta gdje se može govoriti i promišljati o ljudskom biću kao takvom, ne? Kakav je bio u prošlosti, danas i šta još može biti u širem kulturno-socijalnom kontekstu. Predstava Vertigo je nastala dok sam još djelovala u sklopu umjetničkog kolektiva Kombinirane operacije u suradnji sa dramaturgom Sašom Božićem i Željkom Sančanom. Moje neke spoznaje što se tiče plesa u tom trenutku su bile da, dakle, ples djeluje vrlo naivno kada pokušava ispričati nekakvu priču, dakle, kada je doslovan. I to smo svi nekako na toj sceni shvatili u to doba. Dakle, što je onda ples mogao dakle, koje su inherentne vrijednosti i značenja koje se proizvodi kroz pokret, kada mu ne apliciramo značenje izvana, nego ono, dakle, kreće iz samog pokreta. Dakle, jezik koji je svojstven samo za taj plesni materijal, u kojem bi, dakle, davala nekakve ono ključeve interpretativne gledatelju, a on bi sam proizvodio smisao. U nadi, dakle, da će to proizvesti neko značenje koje ja neću, kojem ja neću morati davati smisao, nego će se ono samo pojaviti, ne? Dakle, baš da vidimo što će ispasti iz toga. Rezultat toga je bio da je uistinu gledatelji očigledno jesu sebi stvorili nekakvo značenje, ali on je meni potpuno izmicalo. Dakle, ja ni na koji način nisam mogla biti gledatelj samog svog sola, a ja samu nekakvu projekciju šta to bi trebalo biti je sama polazišna točka bila da je ne smijem imati. Ne? Tako da sam se našla u jednoj, da sam na neki način instrumentalizirala samu sebe kao neku mašinu koja proizvodi nekakve nešto što ja ne znam što to je na kraju. I to mi je bilo jedna nemoguća situacija gdje zapravo u jednom trenutku nisam imala nikakvog užitka u izvođenju toga. I ta jedna potpuna arbitrarnost interpretacije od strane gledatelja me je užasavala. Fotomorgan je bio jedan kolaborativni fotografski projekt gdje sam ja angažirala troje fotografa, Jasenka Rasola, Anu Opalić i Igora Kuduza, angažirala, pozvala da zajedno sa mnom razmišljaju o toj jednoj početnoj premisi koja je bila da li možemo
proizvesti fotografije iz predstava koje nisu nikada postojale. Da se, ono što meni je bilo zanimljivo je da se u trenutku samog snimanja se događala zapravo predstava. Dakle, kada je Jasenko Rasol meni predložio da snimanje bude u planini, dakle, ja sam predložila neki kostim, mi smo tamo otišli i zapravo bez ikakvog, vrlo malo nekakvog verbalnog dogovaranja i to sve, sam ja zapravo improvizirala po toj šumi na različitim lokacijama i on je mene snima. Dakle, ta je predstava bila za fotografa i jedini njezin onda, trag su te fotografije. Projekt Bokal je pokrenuo francuski koreograf Boris Charmatz u sklopu svoje jednogodišnje rezidencije u Nacionalnom centru za ples u Parizu. Polazišna točka cijelog projekta bila ispitivanje toga što sve može biti plesna pedagogija danas. Neke principe koje smo mi tamo započeli istraživati sam imala priliku onda nastaviti i koristiti u mom pedagoškom radu na Umjetničkoj akademiji u Osijeku, gdje sam dakle, vanjski suradnik za pokret, scenski pokret na dramskom odjelu Umjetničke akademije. Dakle, to nije bilo ne plesu i ne koreografiji, nego pristupanje tome na jedan drugačiji način. Rezultat toga je da sam ja u toj predstavi u kojoj, kako ti kažeš, nema manifestnog plesnog pokreta, to je možda nešto najkoreografiranije što sam ja ikada izvodila. Dakle, u jednom trenutku su mene počele zanimati stvari koje kroz ples nisam mogla izraziti. Tu se prvenstveno radi o stvarima koje su vrlo konkretne, koje sam ja imala potrebu komunicirati sa publikom na jedan vrlo izravni način kroz nekakav alat kojim se svi koristimo, a to je govor. Ne? Dakle, prvo je postojala jedna konstatacija o tome na koji način se sad o toj povijesti govori danas i konstataciju o tome kako ja osobno sam doživjela i doživljavala tu povijest kao nekog koga je empirički prošao kroz to, samo iz pozicije djeteta. Ne? I na neki način je postala ta potreba da ja ovlastim samu sebe da o toj povijesti mogu govoriti onako kako ja želim govoriti, a ne kako postoji nekakva ono, globalna pogled kolektivni. I dakle, kroz ples mi je bilo jako teško govoriti o tome i onda je krenula ta jedna verbalna koreografija tih činjenica iz tih različitih perspektiva. Drugi i treći dio trilogije su vezani sa ovim prvim u smislu tog forme koja je ta predavačka forma. Ali svaki puta je taj oblik predavanja na neki način drugačiji.
u ovoj drugom dijelu, Tracks, nas je zanimalo, dakle, kako može ta vrsta naracije koju ja verbalno uvodim kroz govor, kroz to predavanje, biti nastavljena i nadopunjavana, dakle, nekako kao dva paralelna glasa, kroz zvuk i točnije kroz zvučne pejzaže, soundscapes. Gdje smo se onda bavili zapravo pričanjem priča kroz zvukove. Dakle, radili smo na konstrukciji tih zvučnih pejzaža koji na neki način nadopunjavaju verbalni tekst predavanja, iskrivljavaju ga, stavljaju ga neku drugu razinu i na potpuno drugčiji način zahtijevaju jednu drugčiju pažnju kod gledatelja. Destra e queste piccole della mia mano sinistra. Queste viti grandi vanno nella parte posteriore, qui dove c'è il blocco nero. Predstavi forecasting, predviđanja. Smo se bavili budućnosti, dakle, ideja je bila dakle, kao da taj treći dio on bude otvoren prema to jednom nedefiniranom horizontu. I gdje smo zapravo došli do nekog zaključka da je budućnost, kad pričamo o budućnosti, zapravo to je, govorimo često u metaforama i u smislu nekakvih imidža, dakle slika. I zapravo smo došli do zaključka da je nužno da se, ako govorimo o budućnosti, da se bavimo slikama. U prva dva dijela trilogije se tu radilo o crtežima, ali sada smo imali dojam da nam treba nešto puno kompleksnije i uveli smo video kao element koji se nalazi, koji dakle nije projiciran video, nego se nalazi na ekranu ovoga laptopa. Iz razloga što je taj video funkcionira kao nekakav fantastični produžetak mog vlastitog tijela. I cijela predstava je građena po tom principu gdje je taj onda prostor između realnosti i fikcije, virtualnog i realnog, općenito situacija koja se jedanput stvori putem tog videa, transformira opće okruženje realno u kojem se samog izvedbenog momenta. Stainless construction. The grips are a nice and comfortable mix of rubber and wood.